Drop, shut the few, drop! Woo! Ovo je crno dva, ovo je jedan i crno dva. Viktor ima 3, 5 i 2. Yeah. Yeah. That's chops. Yes. Yeah. Yeah. Ima 4. Da, da. Yeah. To je naš čop. Naš čop. Oh! Blizu je mali. I'm up! One more try, man! Ah! Čofi, Ghost Master, to je to, brat. Moramo nove nalepke. Yeah! Bravo, Čofi! Sada ću dobit. Evo je, brate, svaka čast, brate. To je to, brate. Hvala puno. Peace out, man.